Dakle, gospodine Ćiriću, prošlo je mnogo godina otkad je veliki broj preduzeća u našem gradu praktično ugašen, ali radnici još uvek nisu svoja potraživanja naplatili i izmirili. Kakva je situacija sa naplatom potraživanja onih radnika koji su radili u društvenim preduzećima? Svi oni koji su tužili društvena preduzeća za neisplaćene zarade, prema uredbi vlade u obavezi su da do kraja godine dostave neophodnu dokumentaciju u cilju evidentiranja neizmirenih obaveza i normalno vlada se obavezala da će do kraja marta meseca predložiti i način izmirivanja neisplaćenih, odnosno zaostalih zarada. Mi smo ovde kao savez pokušali i pokušavamo da bivšim radnicima Dragoša, Poleta, Kartaljevića, Termomonta i ostalih društvenih preduzeća pomognemo u cilju dostavljanja kompletne dokumentacije kako bi to pravo po uredbi mogli da ostvare. Ovde se radi dakle o onim radnicima koji imaju izvršna sudska rješenja da naplate svoja potraživanja. Upravo tako. Neophodna dokumentacija je propisana uredbom i mi bar ovde u Savezu nastojimo da se dokumentacija kompletira i sve dok ne bude kompletirana ne šaljemo Agenciji za privatizaciju. Ono što je neophodno to je presuda ili zapisnik o poravnanju, rešenje o izvršenju, obračun kamate od momenta presude, donošenja presude do 31. decembra 2011. godine i normalno ima tu radnika koji su nažalost preminuli, potrebno je i rešenje suda o onom ko je nasledio znači imovinu i normalno potraživanja po osnovu neisplaćenih zarada. Da li znate kolika je brojka, odnosno koliki broj radnika ima potraživanja, s obzirom da je to doduše teško ustanoviti jer se veliki broj radnika obraća advokatima? Vrlo je teško reći tačan broj. Ja moram da kažem da i sami radnici kada im tražimo neophodnu dokumentaciju, oni se ne sećaju jer je prošlo više od 10 godina da li su tužili, da li imaju rešenja o poravnanju, odnosno izvršna rešenja, a kao što ste i rekli, veliki broj radnika je preko advokata koristio usluge advokata i mi u sindikatu nemamo protiv toga, ali smatramo da je bolje da idu organizovano preko sindikata nego pojedinačno kod advokata. I ovde kod nas u Savezu su se obratili i već je skoro 90% radnika koji su se obratili nama dostavilo neophodnu dokumentaciju Agenciji za privatizaciju. Tu su radnici Dragoša, radnici Poleta i već od danas, eventualno sutra, počinjemo i sa delom radnika Kartaljevića. Svi radnici koji se obrate ovde, mi stojimo na raspolaganju i pružit ćemo adekvatne usluge kako bi to pravo ostvarili. Koliko radnika ukupno ima kod vas u sindikatu? Do sada ima oko 100 radnika Dragoša i radnika Poleta. Da li možemo da kažemo okvirno koliko bi to para bilo potrebno da se isplate svi radnici koji potražuju? U ovom momentu vrlo je teško reći o kojoj sumi se radi. Ja sam pokušao da za radnike Dragoša, one koji su kompletirali dokumentaciju, vidim otprilike koliko je ta suma. Ta suma je preko 30 miliona dinara sad za 30 radnika, a uzmite tu radnike Poleta i ostale radnike, to je ogromna suma neizmirenih obaveza prema radnicima.